Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hvala Bogu, dočekali smo da ovi naši tradicionalni programi u Hadžabegovoj džami budu u ugodnoj atmosferi. Od ove godine primijetili ste da je grijanje uvedeno u Hadžabegovu džamiju. Želim ponovno čestitati džemalskom odboru na tom poduhvatu i zahvaliti im što su nam omogućili da naredne mevlude, povodom nove hidžretske godine, povodom 20. Rebiul Evvela, povodom 27. noći, ostale programe koji padaju u zimu, dočekamo u ljepšem ambijentu. Moje danas nije da vam vazim. Danas je sa nama predavač koji je došao u Maksuz iz Sarajeva, kojeg smo pozvali, evo, hvala pošto se odazvao. Ali u ovom svom kratkom obraćanju želim vam skrenuti pažnju na ove reklamne materijale koje mi pravimo. Ispred svake džamije imate plakat na kojem piše sadržaj dana Rasulullaha za ovu godinu. Pratite te sadržaje, a od onih koji su nam preostali, koje najavljujem 9. 12. ako Bog da, posle jacije namaza, subota 9. 12. vrsni predavač prošle godine je napunio medresu Veliči Ibrahim Paštu. Profesor dr. Kenan Musić će nam biti gost u Centru za kulturu, pa vas pozivam da sebi negdje pribilježite taj 9. 12. posle jacije namaza, pa da budemo prisutni, da se pokažemo kao dobri domaćini. Ovo svoje obraćanje počet ću sa jednim hadisom koji bilježi Buharija. Buharija bilježi da je Abdullah ibn Mesud rekao: došao mi Allahov poslanik i rekao: iqra alayya al-Qur'an, uči mi Kur'an. Poslanik traži od Abdullah ibn Mesuda da mu uči Kur'an. A onda on iznenađen kaže: aqra alayka wa alayka unzila. Kaže da ja tebe učim Kur'an, a tebi se objavljuje. Poslanik mu tada reče: uhibbu an asma'ahu min ghayri. Volim da ga slušam od nekog drugog. Kada je mene Salim Fendija kontaktirao da dođem ovdje, ja sam bio iznenađen. Rekao sam mu: među vama Travničanima znam ima uleme koja odlično poznaje siru Allahovog poslanika, koja piše knjige o tome. Imate poznatih vajza koje i mi gledamo preko raznih televizija i tako dalje. Pa rekao: otkud ja da dođem? Kaže on: hoćemo da čujemo još nekog drugog. Tako da onda nisam ni ja više imao nikakvog razloga ili izgovora da ne odazovem se na ovom poziv. Doista mi je drago što sam danas ovdje s vama. Prije svega, čast je govoriti o Allahovom poslaniku. Čast je govoriti jer o Allahovom poslaniku, ali je to i obaveza. I obaveza je li govoriti ovdje pred ovakvim džematom, jer je Travnik poznat, jer po svojoj ulemi, po svojim rijetnim džematlijama i naravno po svojim jeli, imamima. Ali evo, moje je da prenesem nešto, dosta toga vi znate i čuli ste, s ciljem da se podsjetim na tog najboljeg čovjeka koji je hodao zemaljskom kuglom, kako bismo i mi utkali nešto u svoj život od toga. Iako hvala Allahu dželešanuhu, dosta toga mi u svom životu primjenjujemo i slijedimo ga. Ali uvijek može bolje. Kažu, savršenstvo čovjeka se ogleda kroz četiri stvari. Kroz njegov fizički izgled, kroz njegove moralne kvalitete, kroz njegove riječi koje izgovara i djela koja radi. Allahu poslani u sve četiri ove stvari je bio najbolji. I on je jedino bio savršen. I svojim životom on nam je postavio visoke standarde koje mi kao vjernici nastojimo slijediti i primijeniti u svome životu. Naravno da ne možemo biti kao on. Ne možemo dostići te standarde, ali možemo se truditi i primijeniti što više iz njegovog života u svome životu i na taj način ostvarivati sreću na ovome i na budućem svijetu.